pokazao da ima... I bi premijerski sat. I dođoš u Skupštinu premijer Milojko Spajić i svi ministri da ispoštuju zakonodavni dom. Ali ispoštovali su i poslanici parlamentarne većine premijera i njegov zgusnut raspored, pa su mu olakšali da možda prvi put premijerski sat i zvanično traje sat i malo preko. Mi iz parlamentarne većine koji podržavamo snažno ovu vladu, postigli smo dogovor da naši predstavnici koji su postavili pitanje premijeru odustanu od tih pitanja, jer premijer ima danas i važnih obaveza. Da dođe pred poslanike, premijera kaže nije spriječila ni prehlada. Danas sam došao sa temperaturom i sa gripom, ali to naravno ni izgovor da do kraja ne ispoštujemo sve obaveze koje trebamo kao predstavnici države. Tu sam... Prije poslaničkih pitanja, red kritika opozicije na račun premijerovog obraćanja poslanicima telefonom tokom jučerašnje kolegijuma. Gospoda iz vlade nisu gosti. Oni nisu muzička grupa koju ste zvali za nastup. Njihova obaveza je da dođu na premijerskom satu. Nakon uvodnih kritika, zvanično je mogao da počne premijerski sat. Glavno pitanje za premijera, gdje je program Evropa Sad 2 u budžetu i postoji li njegova analiza? Interes javnosti je da znaju šta je razlog zašto ste ih prevarili. Niste predložili mjere koje ste obećali građanima da ćete sprovesti. Evropa Sad 2 je već sastavni dio predloga budžeta za 2024. godinu i sa svojom implementacijom otpočinje za par dana. Prva mjera Evrope Sad 2 programa je povećanje minimalne penzije na 450 eura, što predstavlja rast od oko 52%. Tajnu tog programa znate samo vi. Nažalost, mi ćemo da spoznamo samo njene posledice. I za razliku od Evrope Sad 2, program Evropa Sad 1 je postojao. Što se tiče pitanja koje je u koordinaciji vjerojatno sa gospodinom Abazovićem postavljen, odgovor je identičan, tako da ne bih previše trošio vremena na to pitanje. Samo bih rekao građanima Crne Gore da budu spokojni. Penzije od 1. januara će biti minimalne, penzije će biti 450 eura. Sljedeće godine, odnosno u roku kada smo rekli da će biti minimalne zarade, će biti 700 eura, prosječne zarade biće 1000 eura, a radno vrijeme će biti 7 sati. Hvala vam puno i prijatno. Osim Evrope Sad 2, na spisku pitanja o dvojnom državljanstvu. Da li ste razgovarali o tome da vlada predloži izmjene zakona o državljanstvu, imajući u vidu da je jedan od lidera parlamentarne većine Andrija Mandić kazao kako za tu ideju postoji raspoloženje unutar parlamentarne većine? Ukoliko se ne varam, uvaženi predsjednik parlamenta gospodin Andrija Mandić je najavio da će na kolegijumu predsjednika Skupštine otvoriti dijalog o izmjeni zakona o crnogorskom državljanstvu, pa sam siguran da će to biti sjajna prilika da od njega lično i od drugih kolega dobijete detaljniji odgovor. Odgovor o dvojnom državljanstvu, ali predsjednika Skupštine Andrije Mandića, DPS je tražio i od ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića. Ministar je kazao da nema detalje, ali vjeruje da je njegov resor već reagovao.